Finale majskog turnira u malom fudbalu održano je u hali Čajer. 60 ekipa u kategorijama od najmlađih, najnižih razreda osnovne škole do studentskih ekipa. Među najmlađima od 1. do 4. razreda najbolji na turniru je Petar Šulović iz osnovne škole Dušan Radović. Navijam za Zvezdu, idem u fudbalu, mi je Zlatan Ibrahimović, treniram oko 3 godine. Među glavnim inicijatorima za obnovu majskog turnira su i mladi ambasadori. Pa ne samo da nije bilo mladih ambasadora, nego široka je podrška ove godine. Naravno, grad je stao iza te priče kao što je nekada bilo, sportski savez, fudbalski savez, naročito smo zahvalni i učiteljskom društvu, studentskom savezu, tako da smo svi zajedno prepoznali potencijal ovog turnira, jer pre 20 godina bila je 740 ekipa sa skoro 10.000 igrača na jednom turniru. Ove godine je bilo oko 60 ekipa, s tim što su rađene i predkvalifikacije u osnovnim školama, tako da je ovaj broj negde oko 1200 igrača koje je igralo turnir ove godine. Pokrovitelj majskog turnira je grad Niš. Ja se zahvaljujem na inicijativi mladih ambasadora i Sportskog saveza grada Niša koji su upravo inicijali ovako. Mi smo samo podržali upravo ono što treba da uradimo, da promovišemo ovakve stvari. Videli ste ovde danas, nisu bili samo učesnici ovi mali fudbaleri, već upravo i njihovi vršnjaci bili su tu da ih bodre. Cilj nam je da što više dece uključimo u sam sistem sporta i upravo kroz ovakve akcije to je najbolji način da to i uradimo. Najbolje ekipe i pojedinci dobili su pehare i medalje. Među najmlađima treće mesto zauzela je ekipa osnovne škole Sveti Sava, drugi su mali fudbaleri iz osnovne škole Ivo Andrić, a pobednici osnovna škola Dušan Radović.